Dobrodošli u naš pregled no-code AI platformi. Danas istražujemo kako ovi inovativni alati revolucionizuju svet tehnologije, omogućavajući ljudima da kreiraju aplikacije, servise i procese zasnovane na veštačkoj inteligenciji, pa čak i timove AI agenata. Veštačka inteligencija je omogućila da i oni koji nisu programeri razvijaju AI aplikacije, servise i proizvode za sebe ili druge. Oni koji nauče da koriste no-code platforme imaju priliku da unaprede svoje AI sposobnosti i postanu vredniji zaposleni ili čak započnu novu dobro plaćenu karijeru koja je jedinstveno prilagođena eri u koju sada ulazimo. Prvo ćemo pogledati neke od vodećih no-code platformi koje su korisne za razvoj aplikacija i poslovnih procesa ili analiza, a zatim ćemo istražiti nekoliko no-code platformi koje su posebno korisne za razvoj AI agenata i upoznaćemo se sa njihovim jedinstvenim karakteristikama. Ajde da zaronimo u svet no-code AI platformi koje su pogodne za aplikacije i poslovne procese ili analize. Firson.io je alat za kreiranje aplikacija zasnovan na veštačkoj inteligenciji koji može da generiše funkcionalne aplikacije za nekoliko minuta. Savršen je za izradu softvera kao usluge SaaS, aplikacija poput upravljanja odnosima sa kupcima, CRM, sistema ili alata za upravljanje projektima. Fusen koristi tehnologiju velikih jezičkih modela i besprekorno se integriše sa postojećim sistemima. Bubble.io nudi interfejs za prevlačenje i ispuštanje za razvoj web i mobilnih aplikacija. Odlično je za kreiranje funkcija zasnovanih na veštačkoj inteligenciji, poput chat botova ili alata za prediktivnu analitiku. Bubble.io se ističe po svojim snažnim mogućnostima upravljanja bazama podataka i integracije sa trećim stranama. Zapier se fokusira na automatizaciju poslovnih procesa. Uključuje veštačku inteligenciju, AI, blokove za zadatke poput analize slika i generisanja sadržaja. Idealan je za automatizaciju radnih procesa u operacijama kao što su inspekcije ili prikupljanje podataka. Graphite Note je dizajniran za mašinsko učenje bez koda. Nudi unapred napravljene šablone za kreiranje modela mašinskog učenja i odličan je za prediktivnu analitiku u oblastima kao što su e-trgovina ili sprečavanje odliva kupaca. Google Cloud Auto. Ova platforma pruža unapred obučene modele za prepoznavanje slika i obradu prirodnog jezika. Pogodan je za aplikacije na nivou preduzeća kao što su medicinska dijagnostika ili otkrivanje prevara. AppSheet od Google. AppSheet se integriše sa Google tabelama i drugim izvorima podataka, što ga čini savršenim za izgradnju operativnih aplikacija poput sistema za upravljanje logistikom ili praćenje zaliha. Hajde da pogledamo nekoliko primjera iz stvarnog sveta. Vlasnik malog preduzeća koristi Fusion.io za kreiranje prilagođenog CRM sistema. Marketinški tim koristi Bubble.io za izradu chatbota za korisničku podršku. Proizvodna kompanija koristi Klapier za inspekciju kontrole kvaliteta, a maloprodajni biznis koristi Graphite Note za prognozu prodaje. U ovom delu ćemo istražiti kako se no-code platforme mogu koristiti, ne samo za kreiranje pojedinačnih AI agenata, već i za orkestraciju timova AI agenata koji sarađuju kako bi ostvarili složene zadatke. Ove platforme osnažuju pojedince i preduzeća da automatizuju radne tokove, rešavaju probleme i isporučuju inovativna rešenja. Sve to bez pisanja jedne linije koda. Fusion.io pojednostavljuje kreiranje prilagođenih AI agenata. Sa svojim intuitivnim interfejsom korisnici mogu dizajnirati agente za zadatke poput korisničke podrške ili upravljanja projektima koristeći jednostavne upite. Koraci uključuju registraciju, izbor šablona i prilagođavanje pomoću Gen.ii. Pretestiranja implementacije. Tipičan primjer upotrebe je implementacija AI agenta za automatizaciju ponavljajućih procesa kao što su sortiranje mailova ili ažuriranje CRM-a. Bubble.io omogućava korisnicima da prave konverzacione agente integracijom API-a kao što je OpenAI. Njegov drag and drop interfejs olakšava dizajniranje tokova rada za korisničku podršku, botove ili marketinske asistente.
Koraci uključuju definisanje tokova rada, podešavanje API poziva, dizajniranje korisničkog interfejsa i temeljno testiranje. Tipičan primjer upotrebe može biti kreiranje chatbota koji odgovara na često postavljena pitanja na vašem sajtu ili aplikaciji. Vertex.ai Google Cloud of Vertex AI je idealan za kreiranje konverzacionih agenata na nivou preduzeća. Omogućava korisnicima da treniraju modele i implementiraju skalabilna rješenja za zadatke kao što su upravljanje zalihama ili prediktivna analitika. Ključne karakteristike su instrukcije na prirodnom jeziku, integracija sa Googlovim osnovnim modelima i bezbednost na nivou preduzeća. Tipičan primjer upotrebe. Razvijanje agenta koji analizira tržišne trendove i pruža korisne uvide. Crew AI je specijalizovan za orkestraciju više AI agenata koji sarađuju na složenim zadacima. Na primjer, tim agenata može zajedno raditi na istraživanju, generisanju sadržaja, razvoju softvera ili korisničkoj podršci. Tipičan primjer upotrebe može biti tim agenata koji upravlja lansiranjem proizvoda od početka do kraja. Jedan agent analizira podatke o tržištu, dok drugi piše promotivni sadržaj. Relevantnost veštačke inteligencije omogućava korisnicima da kreiraju radnu snagu zasnovanu na veštačkoj inteligenciji, gde agenti automatizuju tokove rada, kao što je sumiranje informacija ili generisanje izveštaja. Ključne karakteristike uključuju integraciju sa platformama kao što su HubSpot i Salesforce, plus šablone za brzo implementiranje. Tipičan slučaj upotrebe, tim agenata bi mogao da upravlja upitima kupaca dok eskalira složene slučajeve ljudskom osoblju. Microsoftov AutoGen okvir omogućava korisnicima da dizajniraju više agentne sisteme koji besprekorno sarađuju. Na primjer, agenti mogu da planiraju odmore, optimizuju isporuke ili zajednički rješavaju probleme sa kodiranjem. Tipičan slučaj upotrebe je formiranje tima agenata gde jedan istražuje destinacije za odmor, cene i sl. Drugi agent se bavi logistikom prevoza, rezervacijama hotela i sl., dok treći agent pronalazi moguće lokalne turističke atrakcije i razvija alternativne itinerere za traženi period boravka. Ako ste zainteresovani da istražite još platformi bez potrebe za kodiranjem za izradu AI agenata, evo još nekoliko opcija koje možete razmotriti. Microsoft Power Platform, paket alata sa niskim kodom uključujući Power Apps, aplikacije za prilagođene poslovne aplikacije i Power Automate za automatizaciju radnih procesa. Zapier, dobro uspostavljena platforma bez koda koja omogućava korisnicima da automatizuju radne procese povezivanjem različitih web aplikacija i omogućava korisnicima da kreiraju automatizovane radne procese. Pega Infinity, platforma vođena veštačkom inteligencijom koja nudi alate za angažovanje kupaca i automatizaciju digitalnih procesa, omogućavajući korisnicima da dizajniraju aplikacije uz minimalno kodiranje. Baiduova Miaoda, kreator aplikacija bez koda, omogućava korisnicima da kreiraju aplikacije bez stručnosti u kodiranju, integrisane sa naprednim mogućnostima veštačke inteligencije. NoCode omogućava korisnicima koji nisu tehnički stručnjaci da kreiraju poslovne aplikacije bez kodiranja, fokusirajući se na jednostavnost korišćenja i prilagođavanja. OpenAI Responses API, alat za programere dizajniran da pomogne u kreiranju naprednih AI agenata sposobnih da obavljaju složene zadatke bez direktne ljudske intervencije. Automobili. Ova AI chatbot platforma je dizajnirana za generisanje potencijalnih klijenata i korisničku podršku i idealna je za online preduzeća koja žele da povećaju prodaju uz minimalan napor. Landbot. Ovaj kreator chatbota bez koda kreira interaktivne iskustva časkanja koje se osjećaju kao da razgovarate sa stvarnom osobom. ManyChat. Dizajniran za marketing na društvenim mrežama i omogućava kreiranje automatizovanih chatbotova za Facebook, Messenger, Instagram i WhatsApp. VoiceFlow omogućava kreiranje chatbotova i glasovnih asistenata zasnovanih na veštačkoj inteligenciji za aplikacije poput Alexe, Google asistenta, pa čak i za vašu sopstvenu web stranicu. Aplikacija Relay može povezati mnoštvo aplikacija kako bi pojednostavila radne procese, automatizovala ponavljajuće zadatke i povećala produktivnost pomoću automatizacije zasnovane na veštačkoj inteligenciji. BizWave vam omogućava da automatizujete zadatke kao što su SEO, pisanje sadržaja, finansijska analiza, pa čak i istraživanje konkurencije uz AI radne tokove i idealan je za solo preduzetnike i vlasnike malih biznisa.
Ove platforme su predstavljene u raznim YouTube video snimcima, nudeći detaljne recenzije i tutoriale koji vam pomažu da započnete. Istraživanje ovih resursa može vam pružiti dragocene uvide u to kako svaka platforma može da se iskoristi za izgradnju AI agenata bez potrebe za programerskim znanjem. Hajde da pogledamo neke tipične primere kako timovi AI agenata mogu da transformišu radne tokove. Jedan agent odgovara na često postavljena pitanja, dok drugi prosveđuje nerešene probleme uz sve potrebne informacije. Kod marketinških kampanja, jedan agent piše personalizovane mailove, dok drugi analizira metrike uspešnosti kampanje. Za pomoć u upravljanju projektima, jedan agent dodeljuje uloge i ažurira rokove, dok drugi šalje podsjetnike i prati napredak. Ovakva saradnja ne samo da štedi vreme, već i povećava efikasnost u poslovanju. No-code AI platforme demokratizuju tehnologiju. Omogućavaju pojedincima i preduzećima da iskoriste moć veštačke inteligencije bez potrebe za opsežnim znanjem iz programiranja. Bilo da želite da automatizujete procese, kreirate pametne aplikacije, bavite se prediktivnom analitikom ili gradite sisteme sa jednim ili više agenata, postoji no-code rešenje za vas. Ovi alati čine potencijal i snagu veštačke inteligencije dostupnim svima, od pojedinaca i grupa prijatelja do malih firmi, pa čak i velikih preduzeća. Zapamtite, mnoge od ovih platformi nude besplatne probne periode ili kurseve za početnike, a mnoge su opisane i u YouTube video zapisima. Zato ne oklevajte da istražujete i pronađete ono što vam najviše odgovara. Radnici iz oblasti znanja koji su ostali bez posla, nezaposleni diplomci i drugi mogu razviti dobro plaćene karijere pomažući lokalnim preduzećima da integrišu veštačku inteligenciju u svoje poslovanje po pristupačnoj ceni. Spremni smo da pomognemo u uspostavljanju takvih veza između onih koji razvijaju AI, proizvode i usluge i onih koji ih mogu koristiti, donoseći koristi objema stranama. Za one koji žele dublje da uđu u ovaj fascinantni svet i istraže transformacioni potencijal veštačke inteligencije, kao i načine na koje mogu iskoristiti njene prednosti, odlična polazna tačka je sajt globalai.solutions. Ovaj sajt nudi besplatne savete, linkove i informacije o resursima. To uključuje i najnovije informacije o razvoju i obukama dostupnim za različite grupe koje će biti najviše pogođene veštačkom inteligencijom. Ovaj sajt nudi besplatne knjige o veštačkoj inteligenciji za svaku od različitih grupa koje se mogu preuzeti, pokazujući kako mogu iskoristiti veštačku inteligenciju da povećaju prihode i napreduju. Ove knjige su dostupne na više jezika, čime su informacije i smernice dostupne globalnoj publici od preko 6 milijardi ljudi. Za one koji više vole vizualno učenje, serijal video snimaka Eta Grandad 999 na engleskom jeziku na YouTube-u, kao i na Eta Grandad 999 sister YouTube kanalima na brojnim drugim jezicima, pruža dodatne informacije. Dodatne informacije i smernice za gledaoce na njihovim jezicima. Oni pružaju najnovije informacije kako AI revolucija napreduje, tako da ljudi mogu biti spremni i sposobni da maksimalno iskoriste prednosti kada AI tsunami stigne u njihovu zemlju. Molimo vas da lajkujete, podelite i pretplatite se na Eta Grandad 999 kanale na engleskom i drugim jezicima. To će vam omogućiti rani pristup najnovijim saznanjima vodećih istraživača i stručnjaka za veštačku inteligenciju i tehnologiju, o razvoju AI, njihovim mogućim uticajima i o tome šta možete da uradite da napredujete u eri veštačke inteligencije.